Tema propovedi za ovaj dan je broj 7 i spasenje od gospoda u Jovanovim spisima. Kao što i vidite ovde na displeju, dakle broj 7 i spasenje u spisima evanđeliste Jovana. To je ono o čemu želim da ovoga jutra da razmišljamo, dakle o broju punine u Bibliji. Vi znate da u Bibliji nema ni jedan tekst koji govori o broju 7 kao broju punine. A opet s druge strane, dakle, mi kao hrišćani verujemo na osnovu celokupne Biblije da je broj 7 broj punine i da broj 7 zapravo otkriva Božju puninu, Božju ljubav, Božji plan spasenja. Dakle, broj 7 u Bibliji igra posebnu ulogu i predstavlja broj punine, mada to nigde ne piše. U ovom proučavanju ovoga jutra vidjet ćemo kako apostol Jovan koristi taj broj 7. Kako ga Hristos koristi konačno taj broj 7 i na svaki način pokušava da nam objasni plan spasenja. Brojevi u Bibliji dakle igraju vrlo važnu ulogu, a broj 7 je poseban na svaki mogući način. Dakle, broj 7 je specifičan broj u Bibliji. U dijalogu kojeg je Hristos imao sa Samarijankom, iako na prvi pogled se tu ne vidi broj 7, mi tamo takođe možemo susreti broj 7 na kojeg aludira apostol Jovan. Dakle, u dijalogu sa Samarijankom, Hristos joj između ostalog rekao spasenje, u grčkom je reč soterija, ili Jehošuah, dakle, dolazi od Jehudim, dakle, dolazi od Jevreja. Mošijemu zapravo takođe reč u jevrejskom jeziku koja se koristi, koja govori o Bogu koji spasava. Prema tome, kada govorimo o spasenju, u centru broja 7 je spasenje. Dakle, ova jevrejsko-samarijanska razmena teoloških istina između Samarijanke i Hrista sadrži skrivenu referencu na broj 7, što simbolizuje savršenstvo, potpunost u hebrejskoj misli. U jevrejskim spisima broj 7 se pojavljuje u kontekstu izlečenja i u kontekstu spasenja. I poslednja knjiga Biblije, knjiga Otkrivenja, je prepuna broja 7, i to ćete vidjeti posle, pokazat ću vam slajd. Dakle, broj 7 od početka do kraja figurira u knjizi Otkrivenja. A Jovan takođe koristi broj 7 da istakne spasenje sveta kroz Hrista. Dakle, svet mora biti spašen u punini. Broj 7 je broj punine Božje koji otkriva Mesiju kao spasitelja i Mesiju kao onoga koji isceljuje. Taj razgovor između žene Samarijanke i Hrista zapravo otkriva tu puninu Božju. Odmah nakon što je, dakle, Hristos govorio o tome da je Samarijanki dao živu vodu, on joj je rekao, imala si 5 muževa, čovjek sa kojim si sada nije ti muž, dakle, pa je šesti, istinu si rekla. Ja sam tu propovedu ću izdržao, to možete da poslušate na YouTube ako hoćete ponovno. Učenici se uglavnom fokusiraju na moćnu sliku, simboliku tih 5 prethodnih muževa. Neki kažu da se to može odnositi na 5 knjiga Mojsijevih, ali ne bih ja rekao da je to baš tako. Međutim, mnogi su propustili da vide da krajnji broj nije 5, niti je taj šesti krajnji broj, krajnji muškarac sa kojim žena Samarijanka razgovara, koji donosi potpunu promenu u njenom životu, je Hristos Mesija. Kaže da nisi ti Mesija, on kaže ja sam taj Mesija. I kada je ona shvatila da je Hristos Mesija, broj punine, da je on taj koji daje živu vodu i koji donosi spasenje, ona je otišla i pozvala je sve sugrađane i celo selo je došlo da se sakupi. Dakle, Hristos donosi spasenje, donosi živu vodu Samarijanki, donosi živu vodu celoj Samariji i donosi živu vodu celom čovečanstvu. I Hristos kaže, ko pije od vode, maim haim, voda života, koju ću mu ja dati iz njegova tela, potiče će voda živa koja teče u život večni. I ova žena je od tog dana, nakon susreta sa Hristom, kad je ispila vodu života koju je doneo Mesija, iz njenog života je počela da teče voda života. I šta se desilo? Cela Samarija, Samarijani su svi došli da se sretnu sa Hristom i molili su ga da ostane sa njim koliko dana? 3 dana je ostao sa njim. Opet broj punine u Bibliji. Broj 7, broj punine, broj 3, broj punine. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti, dakle, broj punine. I on je ostao još 3 dana sa njima. Dakle, tu je bio zajedno.
Ko je sedmi u životu ove žene? Sedmi čovjek u njenom životu je Mesija, Hristos, sa kojim je ona sada razgovarala duboku teološku debatu. Jovanova numerička aluzija pozicionira Mesiju Hrista kao savršen izvor spasenja za žene, za ženu Samarijanku i ne samo nju, već i svi građana Samarije koji se na njeno svjedočanstvo okupili tamo. U stvari, Jovan pokušava dinamičan odnos između broja 7 i spasenja kada neposredno nakon što je Hristos napustio Samariju, izlečio Galijevog sina. Naime, Galije je bio jedan od vojnih zapovednika, njegov sin je bio bolestan. I on je bio jedan tu od Samarijanina. I kada Hristos njemu kaže, idi, tvoj sin je izlečen, i kada su došli posle kod njega, oni pitaju, u koji čas je moj sin, u koji čas mu je postalo bolje? A on je, kaže, tada ih je upitao, u koji sat je počeo da se seće bolje? I odgovorili su mu, groznica ga je pustila juče, oko 7. sata. Hristos ne samo da je doneo spasenje, nego je doneo iscelenje. Oko 7. sata. Dakle, nije slučajno ta igra brojeva. Hristos je sedmi čovjek koji menja život ove žene Samarijanke. U životu ovog čovjeka, dakle njegovog sina, Hristos donosi iscelenje i donosi ozdravljenje. I kada dođete u knjigu Otkrivenja, vi ćete vidjeti konstantu broja 7. Od samog početka do kraja knjige Otkrivenja, vi ćete vidjeti da se broj 7 ponavlja, ponavlja i ponavlja. Zašto to Bog čini? I zašto Jovan to tako piše? Da bi nam otkrio Hrista, koji donosi iscelenje svetu i koji donosi spasenje svetu. Hristus kaže, ja sam izvor vode koja teče u život večni. Poslednja knjiga Otkrivenja, 22. poglavlje, poslednje poglavlje, kaže, video sam novi Jerusalim i posled i video sam tron Božji. Ispod trona Božjega je izvirala Maim Haim, voda života. S jedne strane reke i s druge strane reke je raslo drvo života i rađalo je 12 rodova koje donose večni život onima koji ga jedu. Dakle, voda života teče iz Hrista, voda života teče od Božjeg prestola. Ko je Hristos? Onaj ko donosi život. Znači, tron Božji i Božji presto je Hristos, sedi na tom prestolu zajedno sa Ocem i donosi svima život koji piju tu vodu života i On vodi ceo svet u život večni. Evanđelje uključuje ove reference na 7 jevrejskog broja punine kako bi naglasio Hristovu sposobnost da u potpunosti spase čovečanstvo, da zadovolji potrebe svakog čovjeka, da mu donese dar večnog života. Jovanovo pozivanje na 7 sa mesijanskim darom žive vode, jer su jevrejski sveštenici koristili živu vodu u sedmostrukom obredu krvi za iscrljivanje bolesti kože u slučaju gube. Pogledajmo sada taj tekst. Zašto voda života? Levitikus 14:5-7 kaže, neka sveštenik zapovedi da se jedna ptica zakolje nad zemljenom posudom u kojoj je voda sa izvora, Maim Haim, voda života. Neka zatim uzme živu pticu i kedrovo drvo i skeletnu tkaninu i isop, verovatno je to bosiljak, pa neka sve to zajedno sa živom pticom umoči u krv ptice zaklane nad vodom sa izvora, a onda neka time sedam puta, poškrope onoga ko se čisti od gube i neka ga proglasi čistim, a živu pticu neka pusti u polje, dakle neka je pusti da odleti. Hristos je živa voda. I ko pije tu vodu? Ko je poškropljen Hristovom krvju? 7 puta. On je očišćen. On je spašen, on je isceljen. Zašto je ova numerika ovakva? Pa Bog je odredio taj broj, nisu ga ljudi izmislili, niti su ga leviti izmislili. Bog je zapovedio levitima da to čine. Zato što je to broj punine, broj koji donosi spasenje. I konačno imamo 7 dana stvaranja. 1., 2., 3., 4., 5., 6. 7. dana Bog odmara, ali šta imamo 7. dana? Bog 7. dana blagosilja sveukupnu tvorevinu. Donosi blagoslov za sve one koji počivaju u Gospodu i koji odmaraju u Gospodu toga dana. Dakle, sveštenik će uzeti živu pticu i krv ptice koja je zaklana nad živom vodom, Maim Haim, i poškropit će bolesnog 7 puta, Ševata Maim, i onoga koga treba očistiti od gube. U Jovanovom evanđelju živa voda, dakle, dolazi kroz jevrejskog Mesiju, kroz Hrista,
koji je sedmi muškarac sa kojim se ova žena susreće i koji ulazi u njen život i menje ga iz korena. Ovoga puta to je Mesija koji joj nudi spas, očišćenje od svega što je ova žena proživjela u svojoj teškoj nevolji. I spasenje je za nju došlo od Jehudim, od Jevreja. Dakle, preko tog naroda je Bog doneo spasenje celokupnom ljudskom rodu. Šta mislite? Zašto su Jevreji progonjeni hiljadama godina? Od početka, od Avrama, oni su progonjeni, pa Isak je bio progonjen, pa Jakov je bio progonjen, pa su bili u Egiptu 430 godina, pa su izašli iz Egipta, pa su opet bili ugnjetavani od svih ostalih naroda, kada su došli u obećanu zemlju, i tako je do ovog dana. Zato što je Bog preko tog naroda nama poslao Mesiju Hrista da nam donese Maim Haim, vodu života za celi svijet. Ovo je žednik koji ste god, kaže Isaija. Hodite i kupujte, uzmite vodu života za badava. I tamo Isaija 55. poglavlje. Hristos je taj koji je doneo vodu života za celi svijet, za svakog od nas pojedinačno. Jovanova povezanost između sedam i spasenja također podsjeća na pobjedu Izraela u dane Saula. Šta se desilo tada? Pre nego što su ih Amonci su bili zakleti neprijatelji Izraelja, poveli u bitku, izraelski starešine mole, dajte nam sedam dana, Šivat i Amin. Oni traže predah da pošalju glasnike po celom Izraelu. Naime, evo da pogledamo ovaj tekst, nisam uspio da nađem da je partner slajd, ali onaj koji je njima bio Mošijen spasitelj u to vreme je bio Saul. Saul koji je posle bio odbačen od Gospoda. Evo što kaže prva Samuilova za taj događaj. Čovjek po imenju Nas, dakle to je bio neki vojskovođa, koji je bio Amonac, došao i ulogorio se pred Javisom. Znate onaj Javis koga je Bog posebno blagoslovio, a imao je svoj već grad, u Galadu. I svi stanovnici Javisa rekoše Nasu, sklopi s nama savez da ti služimo, ali Nas, Amonac, odgovori, sklopit ću s vama savez pod uslovom da svakom od vas iskopam desno oko. Može? Bićete mi sluge, ali i ženama, i deci, i starcima, svima da iskopam desno oko. I onda šta se dešava? Starešine Javisa rekoše mu, daj nam sedam dana da pošaljemo glasnike u sve krajeve Izraela. Pa ako ne bude bilo nikoga da nas spase, Mošijenu, predećemo se da nam izvadiš jedno oko. Znate na što me to podsjeća? Dobit ćete sve, samo dajte Kosovo. Samo da mi izvadimo jedno oko i dobit ćete i slobodu i što god hoćete. Samo jedno oko da mi izvadimo. Nešto slično se danas dešava. I taj princip ovih Amonaca što hoće da izvade jedno oko ovima pa da mu se onda pokore kao što i ovi nama hoće da izvade jedno oko, taj princip se ponavlja. Doduše, mi baš nismo Jevreji, ali svejedno, jednako stradamo skoro kao i oni. U tom roku od 7 dana, glasnici pronalaze Saula. I Saul zatrubio rog i poslao je glasnike po celoj Judeji. I skupio je sva plemena, znači svih 12 plemena, vojsku, i došao je i naravno nas je dobio debele batine i Javis grad je bio oslobođen. Bio je oslobođen, došao je spasitelj. Zašto je ovo važno? Na kraju istorije spasenja od nas će se tražiti da nam se iskopa desno oko. Otkrivenje 13 kaže ovako, slušajte što tamo kaže. Kaže, i vidio sam drugu zver koja izlazi iz zemlje i činila je svu vlast prve zveri. Malo pre smo o tome pričali. I učini da zemlje koji su na njoj poklone se Amoncima. Prvoj zveri, u ovom slučaju će to biti nešto drugo, ne Amonci. I učini da se pobiju koji se godne poklone. I učini da im se da žig na čelo ili na ruku. Nama se baš neće vaditi oko, ali tražit će se da primimo žig na čelo ili na ruku. I kogod ne primi žig, tražit će se da bude pogubljen. Bićete nam sluge, bićete robovi, ali morate da budete žigosani. Ne samo da budete robovi, nego morate biti žigosani. I ono što je Saul uradio, Saul je oslobodio svoj narod. Ono što će Hristos uradio, što će Hristos uraditi, Otkrivenje 17, 10 rogova koje se vidio, to su 10 carava itd. Oni će se pobiti s jagnjetom, jagnje će ih pobediti jer je gospodar nad gospodarima i car nad carevima, i koji su s jagnjetem jesu pozvani, izabrani i verni. Javis grad, oni koji su bili tamo starešine, oni su bili izabrani Božji narod. Došli su Amonci pagani da unište Božji narod, ali
Saul, koji je bio Boži mošijah, on je bio pomazan, bio je pomazan da bude sluga Boži, pa je posle otpao, on ih je izbavio. Konačni pomazanik koji je došao nad ovim svetom je mošijah, Mesija, Hristos. On je izbavitelj za celi svet. Za nas je najvažnije da budemo ne među Amoncima, nego da budemo u Javisovom gradu. Onima kojima oni hoće da izvade desno oko. Važno je da budemo na tu stranu. I kada smo na toj strani, ona dolazi mošijenu, izbavljenje, dolazi spasenje od Gospoda Hrista. A to spasenje je iskazano i za Samarjane, i za celi svet u Mesiji Hristu koji svima nudi Maim Haim, vodu života, za svakog onog koji ga veruje. Ja znam da ovo malo teško, ali je dobro da se shvati. Broj 7 ne samo da je broj punine, nego je i biblijskoj listi povezan sa spasenjem i Jovanovo evanđelje sledi biblijski presedan u predstavljanju Hrista kao spasitelja sveta. Dakle, on nije samo spasitelj Judeja, on je spasitelj svih onih koji ga veruju. Naravno, Jovan takođe pisac knjige Otkrivenja u kojoj vrlo lako pronalazimo broj 7. Zapravo, kad krenete sa prvom stranicom Otkrivenja, vi se saplećete neprekidno o taj broj 7. On do kraja prati. Evo pogledaj to, dovede na engleskom, ali to možete razumjeti. 7 duhova pred Božim prestolom, Otkrivenje 1.4. Onda imamo 7 churches, 7 crkava, pa 7 svešnjaka, pa onda je 7 zvezda u ruci onoga koji stoji tamo. Pa onda imamo 7 pečata, pa 7 truba, pa 7 očiju na onim životinjima, Otkrivenje 5.6. Pa 7 opet pečata, pa 7 anđela, Otkrivenje 8, 2, 6, 15, 1 i tako dalje, 6 stihovi, pa 7 truba i tako dalje, i tako dalje. Kada se krećete kroz Otkrivenje, vi ćete vidjeti broj 7 kako dominira. Zašto toliko dominira broj 7? Zato što evanđelista Jovan hoće da nam kaže da je Hristos za njegov narod, koji se nalazi unutar svih tih događaja koji su složeni na zemlji, da je Hristos taj koji spasava, da je Hristos taj koji isceljuje, da je Hristos taj koji održava 7 svećnika, da je Hristos taj koji otvara 7 pečata, da je Hristos taj koji šalje 7 anđela da trube u 7 truba, da bi se izvršila na zemlji akcija zbog njegovog naroda. I znate šta se dešava u 5. pečatu? Oni koji su pobijeni za reč Božju i za svjedočanstvo Hristovo koji su pod Božjim oltarom, oni su tamo dole i oni vape Bogu i kažu: Gospode, dokle ćeš, nećeš kajati krvi naše nad onima koji nas ubijaju? Ad mataj Adonai, dokle Gospode? A on kaže: strpite se još malo dok i vaša braća ne budu pobijeni kao što ste i vi. Dok vaša braća, to je 5. pečat, ne budu pobijena kao što ste i vi. Mučeništvo za Hrista. Ali to mučeništvo pokazuje Micaha, Sedraha, Adenagu, pokazuje Danila, pokazuje Božje svete koji stoje na strani Božjoj, koji su pili vodu života. Zašto smo mi danas ovde? Svi ste vi probali vodu života koju je Hristos dao. I kada je Hristos pitao učenike da nećete i vi otići od mene, šta im je on rekao? Šta su oni njemu rekli zapravo? Pa kome ćete ići? Evo, da hoćete da odete drugde, kome biste otišli? Gde biste otišli? Nemamo gde osim Hrista. Hristos je u centru svega. Zato je Hristos broj punine. U njemu se sva punina Božja ispoljava u ovom svetu. Zatim slede 7 pečata i tako dalje, da smo to videli u slajdu. Na kraju svih tih perioda, i 7 u 7 pečatu, u 7 trubi, u 7 čaši, dovršava se plan spasenja i vi dobijaju svoju platu. Čemu se radi? Hristos nudi vodu života celom svetu, s jedne strane. A ljudi ne žele da piju vodu života koju Hristos nudi. Znate šta onda sledeće on nudi? Kaže, dođoše 7 anđela pred Božim prestolom. I oni imaju u rukama svojim 7 kupa, 7 zdela, u kojima se je nasipan Božji gnev. Možeš da piješ i morećeš da piješ. Ili ćeš da piješ čašu vodu života koju Hristos nudi, ili ćeš ispiti kupu ili tu posudu gneva Božjega koju će Gospod preko svojih anđela, sedmorice anđela, izliti na ovaj svet. Ovaj svet danas ne želi da pije vodu života. Ne želi, ali će zato morati da ispije kupe Božjega gneva.
Vi možete, na YouTube-u imate dosta tih sada video snimaka urađenih, kako se Božji gnev izliva u svetu. Imate negdje gdje se voda pretvorila u krv, ali stvarno. Imate one skakarce silne sada tamo po Africi koji čuda prave i lom ogroman. Imate, znači, po celom svetu se dešavaju veliki događaji. Ali to je još uvijek tu i tamo. Uskoro će ti događaji obuhvatiti apsolutno sve krajeve, sve gradove, sve narode, kolena, plemena i jezike. Dakle, 7 crkava, 7 poruka, 7 duhova, 7 svećnjaka, 7 zvezda, 7 pečata, 7 truba, 7 očiju, 7 anđela, 7 truba itd. itd. Znači, do kraja, od početka, otkrivenje 1.1 do 27 vizija, 7 obećanja itd. Sve nam se to nalazi u knjizi otkrivenja. Zato što Bog hoće da nam pokaže da je njegova punina mora biti izvršena do kraja u svakom smislu i u svakom pogledu. Sa jedne strane, broj 7 u Jovanom evanđelju iskazuje Božje spasenje za Izrael, dok u Apokalipsi 7 pečata, truba, čaša, gneva i ostalih brojevi 7 otkrivaju kako će se Bog razračunati sa svetom koji je odbacio spasonosnu silu evanđelja. Spasonosna sila je tu, ali će biti, sve će morate se s time suočiti. Kazna će biti potpuna i spasenje za sve će također biti potpuno. I jedno i drugo će biti potpuno. I kazna i spasenje. Konačno dovršeno u vreme 7. pečata, 7. trube i 7. čaše gneva Božjega. Numerika igra vrlo važnu ulogu u svetoj knjizi. I kroz brojeve Bog nam na suptilan način otkriva povezanost njegovih planova sa našom svakodnevnom istorijom. I konačno naša istorija koju mi sada živimo, ona će se uskoro ispuniti kada se ovih 7 zdela ili 7 tih činija budu izlile na ovaj svet. I mi znamo šta će se sve u tom trenutku dešavati, to je otkrivenje 16. poglavlje opisuje. Onda imamo tih 7 truba koje također definišu sve to i sve ono što će se desiti konačno na kraju. Dakle, broj 7 u spisima apostola Jovana je vrlo značajan, jer Jovan u sam smisao, u ipuninu broja 7 stavlja Mesiju Hrista kao spasitelja koji donosi otkupljenje i spasenje onima kojima je to potrebno i stavlja iscelenje za one kojima je to potrebno. Zašto se dešavaju 7 čaša gneva, 7 truba i 7 tih pošasti nad svetom? Ne samo da treba mi da budemo spašeni i isceljeni, nego celi svet treba da bude spašen i da bude isceljen. U Rimljanima 8 kaže da sva zemlja trpi, sva tvorevina zapravo bukvalno stoji, trpi i uzdiše čekajući obećanje dolaska njegovog. Dakle, Hristos treba da dođe, da isceli ne samo narode, plemene i jezike, ne da spase narode, plemene i jezike, nego da isceli svet. A pre nego što ga isceli, on sve ono što je loše mora da uništi. I onda kaže tamo, Hristos dolazi da pogubi one koji su zemlju u potpunosti satrli i uništili. To je ono o čemu Biblija govori. Sa druge strane, čitanje otkrivena Jovanovog spisa, vidimo da Hristos, koji je izvor knjige otkrivenja, kroz broj 7 otkriva ukupnu istoriju od njegovog vaznesenja do njegovog povratka u potpunosti. Mi smo unutar te istorije. I ovaj današnji dan je unutar te istorije, unutar onoga što je Hristos otkrio tamo. I onda kaže, razotkrivajući probleme sa kojima će se spasenje koje on izvojevao na krstu biti suočeno. Problem sa kojim ćemo se mi suočiti, bit će žig zveri. Biće da se moramo pokloniti kipu zverinom. Biće da ćemo morati da primamo žig na čelo ili na ruku svoju. To je problem s kojim će moja generacija i koje ćete vi proći. Dakle, i kako će se taj veliki sukob istine i laži završiti i odigrati do dana povratka Mesije. Dakle, to je ono što nam govori knjiga otkrivenja. I kroz te brojeve koje su tamo spomenuti, Gospod nam otkriva Hrista, Mesiju, spasitelja sveta. Otkriva nam vodu života iz koje će piti svi oni koji su tu kraj prestola Božjega. Za nas je najvažnije da ne budemo na strani Amonaca, da ne budemo na strani malog roga, da ne budemo na strani usta koje govore reči na višnjega i koje potiru svece višnjega, nego da budemo na strani sinova i kćeri Božjih. Mi smo izabrali dobru stranu u Gospodu Hristu. On je naš spasitelj, on je naš Mesija. On je voda života za svakog od nas. On je izvor iscelenja
za svakoga od nas. Hristos je sila iscelenja za oni koji veruju u njega. I neka nas Gospod blagoslovi da u svojoj ličnoj borbi, svojoj porodičnoj borbi, svojoj zajednici u kojoj jesmo, koja se bori, ostanemo na strani istine, na strani svetlosti, na strani Hrista. Jako je borba velika i bit će sve oštrije u danima koji dolaze, ali mi moramo ostati na strani Hristovoj i neka nas Gospod blagoslovi da to tako bude do kraja u svakom, u životu svakog od nas. Amen.